Prije svega želim da vas informišem da se sastao odbor za organizaciju protesta u maju u Banja Luci i da je danas objavio proglas građanima Republike Srpske sa pozivom na mirne proteste 14. maja u Banja Luci. Radi se o protestima za koje je već upućen zahtjev nadležnim institucijama Republike Srpske. Znači, protesti će biti organizovani u skladu sa zakonom. Očekujemo da policija obavi svoj posao i obezbijedi red i mir na tom događaju. Vjerujemo da će odziv građana biti veliki jer radi se o narodnom protestu, a ne o mitingu bilo koje opozicione stranke ili Saveza za promjene. Znači, u organizacionom odboru se nalaze predstavnici svih opozicionih stranaka, ali se nalaze i predstavnici grupa građana koji su pogođeni načinom na koji ova vlast funkcioniše, znači prije svega predstavnici nezaposlenih, predstavnici ojađenih radnika, predstavnici poljoprivrednika, predstavnici boraca i predstavnici invalida. Mi očekujemo da to bude protest na kome će građani reći šta misle o načinu na koji ova vlast vlada. Evo ja ću vam citirati šta je navedeno zbog čega se organizuju protesti. Znači, protest se organizuje protiv katastrofalnog stanja u Republici Srpskoj u koje nas je dovela korumpirana vlast. Protest je protiv onih koji su uništili ekonomsku, a time uništavaju i biološku supstancu Republike Srpske. Protest protiv kriminalaca na najvišim položajima, protest protiv poskupljenja struje, protest protiv rasprodaje prirodnih bogatstava, protest protiv korumpiranih papaka u politici, protest protiv onih koji su u svoje džepove stavili novac od podsticaja za poljoprivredu, boračkih dodataka, invalidnina i drugih davanja građanima Republike Srpske, protest protiv gaženja radničkih ljudskih prava, protest protiv velike nezaposlenosti i nepotizma, protest protiv pljačke građana od strane banaka, protest protiv dužničkog ropstva u koje nas vodi vlast, protest protiv zloupotrebe javnih preduzeća i uništavanja banaka, protest protiv katastrofalnog stanja u zdravstvu, protest protiv uništenog visokog školstva i tako dalje i tako dalje. Nažalost, stanje u Republici Srpskoj ostavlja više nego mnogo prostora zbog čega bi građani Republike Srpske trebali protestovati, a aktuelna vlast ne želi da objektivno sagleda stanje. Po našim procjenama, 2/3 stanovništva Republike Srpske se nalazi u stanju da na neki način ima ozbiljne razloge da iskaže svoje nezadovoljstvo. Mi znamo da će od strane vlasti i režima svaki protest građana ili političkih stranaka biti okarakterisan kao izdajništvo. To rade i do sada su to radili. Ovdje se ne radi o bilo kakvom rušenju institucija Republike Srpske. Naprotiv, ovdje se radi o protestu protiv onih koji su uzurpirali institucije Republike Srpske da bi ostvarili nešto u ličnu korist ili u korist onih koji su bliski njima. Znači, ponavljam, očekujemo da protest bude mirnog karaktera, da građani razbiju strah, da pokidaju te lance straha od odmazde ukoliko javno kažu sa čime su nezadovoljni i ukoliko javno pozovu na promjene. Znači, vjerujemo da će se odazvati veliki broj građana i da će građani i patrioti u Republici Srpskoj javno iznijeti svoje mišljenje kako i gdje da idemo dalje. Znači, 14. maja je datum, mjesto okupljanja je Park Mladen Stojanović u 12 časova. U 13 časova treba da krene protestna šetnja prema Trgu Krajine gdje će se
održati miting. Znači, ponavljam, nije miting političkih stranaka, nije miting političara, ovo je miting koji treba da promijeni atmosferu i omogući onim građanima i kategorijama građana koji su zapostavljeni, čija prava su pogažena, da javno izraze svoje mišljenje, javno izraze svoje stavove. Molim? Znači, odbor je zakazao i tražio odobrenje za 14. maj. Šta će biti posle toga, ne znam, vjerovatno će se razmišljati o tome, ali ovo zakazan jednodnevni protest za subotu 14. maj. Da, predsjednik Republike je očito procijenio da je nemoguće u Banja Luci skupiti 40.000 ljudi, jer se to nikada nije ni desilo, pa je zato podnio ostavku. Ali mislim da će predsjednik biti neprijatno iznenađen brojem ljudi koji će se odazvati na protest. U svakom slučaju to će biti mnogostruko veći broj ljudi nego 5.000, kako je on rekao da ne može opozicija skupiti više od 5.000 ljudi u Banja Luci. Znači, ja vjerujem da će protest biti mnogo masovniji i da će taj broj biti poruka i predsjedniku Republike i aktuelnim vlastima. Rekli ste, nije rušenje vlasti, u kom cilju onda idete? Dakle, ako taj dan, da li ćete ići na kraju sa nekim konkretnim zahtjevima? Ja nisam rekao da nije rušenje vlasti, ja sam rekao da nije rušenje institucije Republike Srpske. Znači, mi idemo na protest iz koga očekujemo da dođe do promjena u Republici Srpskoj, znači i do promjene vlasti. Kakvi će biti zahtjevi? Ja vam nisam govorio o zahtjevima, ja sam vam rekao zbog čega se protest organizuje, ti zahtjevi će vjerovatno biti definisani i objavljeni na samom protestu. Istovremeno su najavljeni kontraprotesti, šta očekuje? Pa kontraprotesti, prije svega mislim da neće ni biti kontraprotesta. To je pokušaj Milorada Dodika da uplaši građane, da bi moglo da dođe do sukoba građana jednih protiv drugih. To, ukoliko se odluči na tako nešto Milorad Dodik, to je rizik i odgovornost koju jednostavno nije moguće podnijeti. Definitivno jasno da se moraju organizovati protesti, ako ništa drugo, odnosno da bi se ljudima omogućilo pravo da ne smije niko da ih zastrašuje, da se bore za svoja prava koja su im na neki način oduzeta. Znači, ne vjerujem da će biti kontraprotesta. Ukoliko to uradi, uradit će najgoru moguću stvar, a ja očekujem od policije, institucije Republike Srpske, da profesionalno urade svoj posao i obezbijede red i mir. Što se nas tiče, svi oni koji učestvuju u organizaciji će uraditi sve da ti protesti prođu apsolutno u skladu sa zakonom. Rekli ste u proglasu da je to narodni protest. Ko će biti u prvim redovima? Da li postoji neki, kako da kažem, glavno komandujući? Pa nema glavno komandujući. Znači, ovo nije cilj da se održi politički miting. Znači, vjerujem da će u prvim redovima biti svi oni koji su na neki način i do sada izražavali javno nezadovoljstvo ovakvim stanjem. Svi oni koji su ugroženi od ovakve vlasti. Ja ne mogu da shvatim da, recimo, borci koje je vlast na takav način javno ponizila što su evidentno zadnji na listi isplata oko boračkih dodataka, ima para za sve ostalo, ali nema za to, da će, ne vidim razlog zašto bi se borci bojali da nešto tako javno kažu. Ne vidim razlog zašto bi poljoprivrednici kojima je neko onemogućio da dobiju posticaje koji im po zakonu pripadaju, zašto oni ne bi smjeli javno da kažu šta misle o tim ljudima koji su im to uradili i tako dalje i tako dalje. Znači, očekujem da na protestu budu svi oni koji imaju razloga, a vidite, bit će i političari. Znači, ja ću svakako biti, svakako. Evo, ako može još jedno pitanje nevezano za temu. Može vezano za temu prije toga. Nekoliko mjeseci je do izbora, neki će reći zašto niste čekali mišljenje naroda još par mjeseci, pa da se na taj način, tad bi imali možda i jaču
osnovu za bilo kakav... Pa, kao što znate, radi se o lokalnim izborima. Logika lokalnih izbora i tu se rješava pitanje lokalne vlasti i lokalnih odnosa. Prema tome, ovo je protest protiv onih koji su najodgovorniji za stanje u Republici Srpskoj, pa i na lokalnim nivoima, jer vi znate da se sve više sredstava izvlači iz lokalnih zajednica, sve manje vraća tamo. Prema tome, vjerujem da i ljudi u lokalnim zajednicama koji su zakinuti za njihove pare imaju razlog da protestuju i da to javno kažu. Uvijek nešto čekamo. Znači, nas su optuživali da imamo, da smo, ne znam, postaknuti iz inostranstva, pa da će to biti rušenje Republike Srpske. Ja moram da kažem da uvijek postoji osjetljivost kod naših građana i naroda u strahu da nešto ne urade na štetu Republike Srpske. Međutim, mi ih pozivamo da upravo protestom urade nešto u korist Republike Srpske. Ovo što vlast pokušava da prikaže kao neku zavjeru iz inostranstva, to je očekivana stvar. Ovi protesti nemaju nikakve ni veze ni sličnosti sa protestima u Crnoj Gori ili Makedoniji ili bilo gdje drugo ili u Srbiji oko ovih posljednjih izbora. Ovo je autentičan protest sa jasnim i specifičnim razlozima zašto se on organizuje. Načelnike smo dogovorili skoro u potpunosti. Evo, ja nisam ovlašten od strane ostalih članica Saveza za promjene. Znači, ićemo zajedno u svim opštinama, ali evo, mogu da vam kažem da će kandidat Saveza za promjene za gradonačelnika Banja Luke definitivno biti Dragan Čavić. Pa mislim da se inače pitanje tih žrtava vrlo često koristi u političke svrhe i političku promociju. Mi stalno imamo ponavljanje istih inicijativa sa istim rezultatom. Ništa se ne dešava. Ovdje treba nešto drastično promijeniti. Prije svega treba institucije sistema i na nivou Bosne i Hercegovine i entiteta da rade svoj posao. U tome i jeste stvar. Kad bi pravosuđe objektivno i nepristrasno radilo svoj posao, mi ne bi mogli pričati o diskriminaciji Srba u pravosudnom sistemu koji procesuira ratne zločine. Jer evidentno je da su Srbi u tom diskriminirajućem položaju. Znači, treba drastično nešto promijeniti, a deklarativno izražavanje zabrinutosti, pravljenje novih komisija, pa sve je to viđeno i sve je to više puta imalo isti efekat. Ja znam u parlamentu Bosne i Hercegovine da se svake godine ponavljaju iste inicijative za koje svi znaju da neće donijeti nikakav rezultat, ali oni politički akteri koji to predlažu očekuju da dobiju neki politički poen.